sportskim igrama i nekim borilačkim sportovima prilično jasno su određeni kriterijumi za postizanje poena. U većini sportova nije neophodna prethodna takmičarska karijera ili trenažno iskustvo, kao preduslov za sticanje sudijskog zvanja. U karateu sudija mora posjedovati određeno zvanje verifikovano kroz stečeni pojas. Uloga karate sudija je vrlo bitna jer karate sudija znači ne može biti neko ko nema sudijsko karate zvanje. Znači svi nivovi od onoga početničkog nivoa za polaganje, za sudijska zvanja, znači mora imati zvanje u karateu. Baš radi poznavanja karate pravila i suđenja karate pravila. Tako da mi imamo mlade sudije koje se 18 godina i kad je u pitanju kumite borbe, onda moraju imati minimum, znači prvi Q, znači smeđi pojas, kad je u pitanju suđenja u katama, onda moraju imati zvanje prvi dan. To je znači onaj neki osnov da bi konkursile, znači da bi mogli sticati pravo da polažu za sudijsko zvanje. Mi imamo priličan broj mladih sudija, mada nam fali još ako radimo na više borilišta, međutim, vi znate da Unsko-sanski kanton je taj gdje imamo osipanje te naše mladež koja ide i prema inostranstvu, a druga stvar, djeca, na primjer, poslije srednje škole idu na fakultete, tako da mi i sad imamo, završimo i napravimo sudiju, on ode u Sarajevo i faktički ima, ljudi u Sarajevo imaju znači, gotov proizvod. Međutim, šta je tu je, mi smo svjesni toga, tako da svake godine pokušavamo da napravimo nove mlade sudije. Karate se diže na jedan veći nivo jer je već bio na olimpijskim igrama. Nadamo se da će se zadržati znači, u takmičarskom dijelu. Tako da je sve veći interes ne samo kod nas i u Europi i svijetu za karate. Ova japanska borilačka vještina koja koristi sve dijelove tijela u svrhu samoodbrane, smisao joj je osnaživanje ličnosti i poštovanje protivnika, sve češće je među omladinom koja se nakon određenih godina bavljenja karateom fokusira na zvanje za sudiju. Ja sam karate trenirala 15 godina i bila sam aktivni takmičar, međutim zbog fakultetskih obaveza nisam više mogućnost da se takmičim i da stižem taj takmičarski dio, pa sam čisto da bih ostala u karate odlučila se za poziv sudije i moram vam priznati da je lijepo znati osjećaj iz jedne i iz druge strane tatamija. Karate je ovim mladim ljudima postao važan dio života bez kojega ne mogu zamisliti svakodnevnicu. Da bi jedan karate sudija bio dobar u svome poslu, mora prije svega da bude objektivan, da se pridržava principa i pravilnika, da bude autoritet na tatamiju i dostojan svoga posla. Potrebno je prije svega da naučite pravila, zatim da položite test, onda ide praktični dio i tad polažete i taj praktični dio. Međutim, da biste bili uspješan sudija, potrebno je da pratite takmičenja, da gledate suđenja iskusnijih sudija od vas i ima mnogo posla da se radi. Pritisak je prisutan, ponekad je opravdan, ponekad i nije. Svako misli da je njegov takmičar najbolji, da treba da pobjedi, ali to je ono što nosi ovaj posao i s čim se treba naučiti nositi. Sljedeće godine planiram polagati za glavnog kantonalnog sudiju, onda ide federalni. Naravno treba postepeno ići i treba vremena, ali cilj mi je naravno doći do što više pozicije. Sa ovim sportom bavim vjerovatno 12-13 godina, već od malih nogu. I tako da sam u maju 2018. godine u Bihaću položio za kantonalnog sudiju, pa sam u Sarajevu u januar 2021. godine položio za federalnog sudiju. Pa sudije je potrebno ovome sportu da bi bila pravednost. Pa nekad bude zahvalno, nekad nezahvalno, zavisi sve do kako stakličar. S vremenom vrijeme treba mi staže da idem za državnog sudiju, pa onda idemo balkansko, evropsko, svjetsko, ali polako, sad sam federalni. Kroz prethodna karate iskustva, kroz razna takmičenja, izrazila sam tu želju gledajući druge kolege, sudije, sudice, tako da sam se i ja odlučila da pokušam da krenem sa tim putem. Planiram da
krenem polako i da vidim kako će to sve ići. Naravno imam ambicije za više, da budem što bolja i da idem ka toj nekoj karijeri, ali vidjet ćemo šta vrijeme donosi i kako će se to sve odigrati, ali nadam se to da ću postepeno postajati sve bolja i imati veći taj nivo. Po meni najvažnije za karate sudiju jeste to da ima iskustvo sa kao svoje takmičarske strane, jer je bitno da mi znamo šta je poen, šta trebamo da sudimo, šta ne trebamo da sudimo, a to ćemo najbolje znati kroz baš ta prethodna naša iskustva, kroz ta razna takmičenja. Tako da smatram da je veoma bitno da budemo dobar takmičar kako bismo bili dobar sudija. Sudija mora da bude čvrst, odlučan i glasan da bi svi čuli šta govori, odnosno da i svojim fizičkim stavom pokaže autoritet. Dosta je sitnica na koje bi sudija trebalo da pazi. Tokom cijelog takmičenja mora da bude skoncentrisan na svaku borbu i svaku katu, što nije jednostavno. Najteže je kada se takmiči neko iz našega kluba, jer je teško biti objektivan, ističu naši sagovornici.